Tokom tri pozorišna dana kovačička publika je imala priliku da uživa u tri komedije glumaca iz Kovačice, Bačkog Petrovca i Kisača. To nam je bio cilj malo da se publika zabavi. A ujedno da pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija. Ova pozorišna akcija Kokrama je bila humanitarnog karaktera. Ovo je druga godina kako smo se potrudili da organizujemo ovaj vikend. Sredstva su namenjena jednom mladom čoveku iz Kovačice koji čeka na transplantaciju srca. Isto tako smo pre nekoliko dana saznali i za devojčicu iz Debeljače koja vodi borbu protiv raka. Tako da smo se opredelili da donaciju koju sakupimo tokom ovog vikenda doniramo njima. Prvo veče, u petak 23. februara, publici su se predstavili domaći glumci. Pozorišna predstava kolektiva kreativnih amatera i VHV scene Doma kulture Kovačica iz 2015. godine, 300 jardese u Parizu, rađena je prema tekstu francuskog autora Marka Camoletija, a u režiji Danke Tomanove i Dragana Karlječika. Narednog dana nastupili su gosti iz Bačkog Petrovca sa predstavom Potpuni gogolj, režisarke Marine Dir. Trećeg dana ove pozorišne akcije Kokrama izvedena je komedija Nestani od svoje žene u režiji Jana Privizera, a u izvedbi glumaca iz Kisača. Kolektiv kreativnih amatera je humanitarni pozorišni vikend organizovao uz podršku Doma kulture 3. oktobar. Organizatori navode da će ova akcija sa istim ciljem biti organizovana i sljedeće godine, a ujedno smo saznali i šta Kokramovci planiraju za naredni period. Prvenstveno sada u narednom periodu imamo reprizu pozorišne predstave od prošle godine Novi Proteus. Isto tako imamo u planu učešće na opštinskoj smotri pozorišnoj. Isto tako planiramo izložbu fotografija u martu i polako učešće na festivalu u pivnicama Đida. I tokom maja bi već krenuli sa pripremom nove pozorišne predstave za novu pozorišnu sezonu.